Za kandidate za dodelu oktobarske nagrade Novog Sada za 2024. godinu u Komisiji za obeležavanje praznika i dodelu priznanja pristiglo je 14 predloga. Za ovo visokogradsko priznanje građani udruženja i ustanove nominovali su Fondaciju Tate Novosađani, Baletsku školu u Novom Sadu, Mileta Plavšića, Rajka Rajaka, trenera kuglanja, Milorada Bojovića, novinara, Bogoljuba Banjca, osnivača i pevača grupe Amajlija, novinara Lazu Bakvaza. Predloženi su i inkluzivni mešoviti Hor Ison, Vaso Krčmar, diplomirani inženjer arhitekture, Mirjana Grdinić, profesorka specijalistkinja za oblast metodike nastave književnosti i srpskog jezika, Momo Čolaković, doskorašnji predsjednik Udruženja penzionera grada Novog Sada, sportski trener Kamasi Ferenc, Sanja Lalović, profesorka srpskog jezika i književnosti i Kaćke novine. Oktobarsku nagradu Novog Sada grad dodeljuje povodom obeležavanja 23. oktobra Dana oslobođenja Novog Sada kao društveno priznanje za izuzetne rezultate u radu, dela i najviša dostignuća i ostvarenja postignuta u toku jedne ili više godina u oblasti privrede, društvenih i drugih delatnosti.